Imamo mali problem u komunikaciji, poradit ćemo na njemu, potrudit ćemo se da ga uklonimo, a sada jedna divna mlada dama, perspektivna gitaristkinja Kristina Miljenović, ona će sada svirati uživo. Perspektivna gitaristkinja Kristina Miljenović, 12-godišnja učenica škole za osnovno i srednje muzičko obrazovanje Vida Matijan iz Kotora, osvojila je nekoliko nagrada na takmičenjima kako u zemlji, tako i u regionu. Mi se sa njom družimo u nastavku. Dobro jutro, dobro nam došla. Hvala na pozivu, dobro jutro. Kad je najljepše svirati gitaru? Pa meni je iskreno najlepše ujutru, zato što sam tada i najodmornija i više sam i koncentrisana za gitaru i meni je tada najlepše, kao i sada. Dakle, mi smo se družile prije nekoliko godina, kad si ti osvajala sjajne titule i na polju mode, bila si najljepša djevojčica na svijetu i to gdje je bilo ono takmičenje? U kojoj zemlji? To je bilo državno takmičenje u Baru 2017. godine, gdje sam osvojila 2 lente, Miss Crne Gore i Miss Talenta. I onda, pošto sam tu među najjačim lentama osvojila, onda su odlučili da me pošalju i na svjetsko takmičenje u Tursku, u Bodrumu, i tu sam osvojila također 2 nagrade, Photomodel of the Universum i Best of the Best. Bravo. Dakle, znala sam da je postojalo nešto tako lijepo u tvojoj karijeri, iako imaš tek 12 godina. Da, 12 godina. Znam da si odlična učenica, to je škola? Osnovna škola Njegoš. 5,0 je da, od 1. do 6. razreda. Bravo. Ali gitara je možda i tvoja najveća ljubav, je li tako? Da, gitara mi je najveća ljubav. Svaki dan vježbam 2 sata, vikendom čak i malo duže, jer evo, htjela bih da najavim da već za 2 sedmice, od 5. do 6. aprila, imam još jedno takmičenje Gitar Art Festival u Bijelom Polju.
Također ću svirati još neku kompoziciju koju ćete slušati malo kasnije. Dobro, ali prije Bijelog polja da nam samo otkriješ šta si sve osvojila od našeg posljednjeg susreta. Sada sam osvojila prošle sedmice na Gitar Artu festivalu u Beogradu, koja se održala od 12. do 17. marta. Tu sam osvojila za drugu kategoriju treće mjesto, 90,80 bodova. Bila sam jako srećna zato što je to takmičenje baš jako teško i bilo je baš puno stranaca iz Italije i nisam baš očekivala da ću ovoliki uspjeh doživjeti i baš sam tamo bila srećna. Nisam mogla da vjerujem. Inače, prvih 4 razreda mi je predavao profesor Dražen Joković. Naučio me kako da sedim, kako da sviram note. Iako gitara ima samo 6 žica, ima baš puno tonova. I ovim putem želim da mu se puno zahvalim što je imao pažnju prema meni i uvijek mi je objašnjavao jako mi nešto nije bilo jasno. Zatim 5. i 6. razred mi sada predaje profesor Rome Lukšić i njemu se jako zahvaljujem pošto me baš spremio jedan zahtjevni program i uvijek je želeo i preko vikenda i nekim radnim danima, pošto se mi samo 2 puta nedeljno vidimo u muzičku, on je imalo više još časova da mi održi da bismo se spremili i za Beograd i za Bijelo polje i za Tivac što će imati takmičenje i baš sam mu sada zahvalna zato što je baš posvetio moju pažnju. Inače, osim ovog velikog uspjeha, ja sam prošle godine osvojila još 4 nagrade. To su bili nagrade u Bijelom polju, prvo mjesto 94 poena za prvu kategoriju. Onda sam osvojila na školskom takmičenju u našoj muzičkoj školi Vida Matijan u Kotoru prvo mjesto, 98 poena. Zatim sam išla na jedno isto jako takmičenje muzičkih instrumenata Mladih Crne Gore. Tu sam osvojila srebrnu liru, odnosno drugo mjesto, 94 poena. I zatim zadnja nagrada koje sam prošle godine osvojila jeste u Tiftu Montenegro International Guitar Competition, gdje sam osvojila drugu nagradu, srebro, sa 84 poena. I sigurno ćeš upisati srednju muzičku školu? Da, planirala sam. Da, moj plan je da upišem srednju muzičku, zato jako vježbam i trudim se i negdje ili u Beograd negdje da upišem fakultet. Zato što sam ja evo već prošle sedmice radila sa puno poznatih profesora kao što su Bojan Ivanovski, Vojin Kocić, onda sam radila sa Zoranom Krajišnikom, Srđan Tošić i Darko Karajić i oni su već tamo vidjeli i zato ja želim nekih od tih 7-6 profesora da se kod njih upišem na studije na fakultetu i da predaješ gitaru, zašto da ne? Da, ili da držim koncerte, pošto ja baš volim da sviram i koncerte, također volim i takmičenja, da vidim koliko sam napredovala i tako. Sjajna si zaista, puno ti hvala i želimo ti puno uspjeha na svim narednim takmičenjima i da budeš uvijek tako divna i pozitivna i vrijedna kao što i jesi. Puno ti hvala. Šta ćeš nam odsvirati za sam kraj? Sad ću da odsviram to što ću da se predstavim i za 2 sedmice u Beogradu, Bijelom polju, pardon. To je Sonantina, prvi stav, kompozitor je Francesco Molino. Izvoli. Pripremi se. Dakle, naša divna gošća, talentovana Kristina Miljenović. Eto, čuli ste, uvaženi gledaoci, koliko je takmičenja za njom i za koja se priprema. Uporedo je sjajna u školi i upravo će nam sada još jednom uživo svirati svoj omiljeni instrument, gitaru.
Thank you.